10 mrtvih, uključujući napadača, 27 ranjenih. To je bilans sinoćnjeg napada u tržnom centru u Minhenu. Među ranjenima ima i djece, a 10 lica je u teškom stanju. Motivi napada još nisu poznati. Policija nije uspjela da pronađe vezu između napadača Alija Davida Sonbolija i Islamske države. Da je bio inspirisan Andersom Breivikom, ukazuju knjige o masovnim ubistvima pronađene u njegovom stanu, među kojima i ona o Breivikovom masakru. Ali David Sonboli potiče iz porodice šiitskog porijekla. Bio je sin taksiste i radnice u robnoj kući i korisnik socijalne pomoći. Nijemac iranskog porijekla koji nije imao kriminalni dosije, najvjerovatnije je djelovao sam, kažu u policiji. U njegovom rancu pronađeno je 300 metaka, što pokazuje da je napad planirao. Nismo utvrdili da je bilo još napadača. Ovaj napad nema veze sa migrantima, niti sa terorističkom grupom Islamska država. Sonboli je napravio lažni nalog na Facebooku da bi žrtve namamio u McDonald's i tamo ih ubio. U njegovom stanu pronađeni su pištolji i novinski isječci o napadima. Navodno postoji veza između napada u Minhenu i norveškog ultradesničara ubice Andersa Breivika. Nagađa se da je napad počinio zbog maltretiranja u školi. Na snimku neposredno prije nego što je zapucao, zabilježena je njegova svađa sa čovjekom sa susjednog balkona kada je rekao: "Zbog vas su me maltretirali 7 godina, sad moram da kupim pištolj i da vas ubijam." Pred kraj snimka navodno je opsovao Turke, potom uzvikivao da je Nijemac i da je tu rođen. Izražavajući saučešće porodicama ubijenih, kancelarka Angela Merkel rekla je da iz cijelog svijeta stižu poruke podrške i da Njemačka ima mnogo prijatelja u borbi protiv terorizma. Saznaćemo šta je pozadina napada u Minhenu. Nećemo stati sa istragom napada u Würzburgu dok ne saznamo kako je napadač radikalizovan. Još je u toku obdukcija tijela žrtava. Identifikovana su 3 Turčina, 3 kosovska Albanca i Grk. Generalni konzulat Bosne i Hercegovine u Minhenu za sada nije dobio potvrdu da li među povrijeđenim i poginulim u jučerašnjoj pucnjavi u Minhenu ima državljana Bosne i Hercegovine. Telegrame saučešća njemačkoj kancelarki i narodu ove zemlje uputili su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, premijerka Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović, BiH i svjetski zvaničnici.